kad beše u kući, zapita je, šta se prepiraste putem među sobom? A oni ćutahu, jer se putem prepirahu među sobom ko je najveći. I pošto sede, dozva dvanaestoricu i reče im, koji hoće da bude prvi, neka bude posljednji od sviju i svima sluga. I uzevši dete, metnu ga među njih i zagrlujuši ga reče im, ko jedno od ovakve dece primi u ime moje, mene prima, a ko mene primi, ne prima mene, nego onoga koji je mene poslao. Odgovori mu Jovan govoreći, učitelju, vide smo jednoga koji ne ide za nama, a tvojim imenom izguni demone. I zabrani smo mu, jer ne ide za nama. A Isus reče, ne branite mu, jer nema nikoga koji bi imenom mojim čudo činio i mogao odmah zlo govoriti o meni. Svetitelj koga danas praznujemo, sveti Ignatije Bogonosac, jeste svetitelj radosti. Neko bi sa pravom pitao, a zašto baš svetitelj radosti? Gledajte, sjećate se iz njegovog žitija kako je sveti Ignatije išao ka Rimu kao ka svom kraju. Tako i ljudi koji se kreću svaki ka svom Rimu, dakle ka svojoj smrti, jednostavno desi se da ih prolazak vremena toliko uplaši jer ih podsjeća na ljudsku raspadljivost. I zaista podsjeća ih da nam je vreme ovdje ograničeno i da nas upravo vreme vodi ka kraju. Dakle, sasvim je jasno da sve izvan crkve, dakle sve u svetu miriše na smrt i zaista svet nam to svakodnevno javlja. Svakodnevno smo bombardovani lošim vestima. Veoma retko se čuje nešto dobro i lepo. Takvo je postojanje ako ga gledamo u okvirima ovog sveta. Ali u crkvi se događa nešto sasvim drugo. U crkvi se događa jedan paradoks. I Hristos je jedan veliki paradoks. Hristos je skandal kroz sve epohe. U crkvi mi praznujemo prolazak vremena i istovremeno praznujemo dolazak jednog novog vremena, čiji predukus živimo upravo na božanstvenoj liturgiji. Nije mali broj otaca koji govore da posle Hristovog ovaploćenja zaista jeste teško da se odredi granica između istorije i eshatologije. I sjećate se svi, rekli smo, sa kakvom radošću je sveti Ignatije išao ka novom vremenu. Hodajući ka svom Rimu, dakle ka svojoj smrti. Tako i mi treba da znamo da hodajući kroz vreme, vreme za nas postaje razlog za radost, razlog da se radujemo. Jer još u ovom vremenu
mi se trudimo i živimo tako da ovaplotimo Hrista u našim životima. Dakle, za crkvu kraj uopšte nije strašan. Sasvim suprotno, kraj je krajnje radostan i optimističan. Ako hoćete, kraj vremena i kraj istorije jeste sam Hristos. Tako da za svakog čoveka koji na kraju ne vidi neki haos, nego vidi Hrista, za njega, u njemu i sve oko njega se preobražava. I čovek postaje radosno postojanje. Radost je neophodna za čoveka. Radost za čoveka je isto što i đubrivo za zemlju. Ako čovek nije radostan, on ne može da daje plodove. I ako hoćete, ako čovek nije radostan, on uopšte ne može da se nazove pravoslavnim hrišćaninom. Dakle, crkva, to jest liturgija, za nas jeste novo vreme. Crkva svakako nije i ne bi trebalo da bude neka ideja. Nije neki ljudski organizam, nije humanitarna organizacija, nije ideologija, nije neki filozofski sistem ili grupa, već je crkva božanstvena liturgija, crkva su ljudi koji su se pričestili sa, kao što sveti Ignatije naziva pričešće farmakon atanasijas, to jest lekom besmrtnosti, protiv otrovom kako ne bismo umirali. Crkva je jedna. To je učenje svetog Ignatija Bogonosca i time nas on poučava da jedinstvo i sabornost crkve jesu sama suština crkve i bez tog jedinstva, bez te suštine crkva ne bi mogla da se naziva crkvom. I to jedinstvo nije neki dodatak bez kog bi crkva mogla. Sveti Ignatije još postavlja i osnove eklisiologije, to jest nauke o crkvi, i govori da je crkva, to jest liturgija, tamo gde je episkop, a po njegovim rečima episkop je is topon ketipon Hristu, to jest episkop je na mestu Hristovom i njegovo svešteno poslanstvo prvenstveno je da služi svetu liturgiju i da čuva jedinstvo crkve kao zenicu oka. Nije moguće sada da tu u blizini neko dođe i bez znanja, bez dozvole i bez blagoslova episkopa ove crkve da služi liturgiju, jer to zaista ne bi bila niti crkva, niti liturgija, nego jednostavno to bi bila neka para crkva, da ne kažemo još neku težu reč. Danas smo se sabrali na poziv vašeg episkopa da na delu potvrdimo učenje svetog Ignatija Bogonosca o sabornosti i jedinstvu crkve. Sasvim je jasno da je praznik svetog Ignatija Bogonosca u suštini praznovanje pobede nad vremenom. Iz njegovog žitija mi se poučavamo kako da se suočimo na ispravan način sa kategorijom vremena i učimo se kako da nam život postane
radost, da nam život postane neprolazna radost. Zato, vozljubljeni u Gospodu, treba da se trudimo da stvaralački uvek podražavamo naše svetitelje, jer vidimo kakvo duboko značenje za naš unutrašnji život, za život našeg unutrašnjeg čoveka ima svetitelj. Svetitelj je radosno postojanje i svako treba da sebi nađe jednog svetitelja i tamo da diše taj prelepi nebeski kiseonik i da to ovaploti u svom životu, u svom postojanju. Sveti Ignatije Bogonosac je slava episkopa najsvetije episkopije Vranjske, episkopa Vranjskog gospodina Pahomija. Preosvešteni episkope gospodine Pahomije, vama koji se uvek neumorno trudite da čuvate sabornost i jedinstvo crkve i koji uvek propovedate radost evanđelja, čestitam vam slavu i od srca vam želim da imate uvek krepko zdravlje i dolgodenstvije na episkopskom tronu. Vozljubljeni u Gospodu, molitvama episkopa Vranjskog Pahomija i svetog Ignatija Bogonosca, da se svi pokažemo, da izađemo iz ove liturgije i da se svi pokažemo kao stvaralačka bića, kao kreativni ljudi, kao originalne i neponovljive ličnosti, jednom rečju da se pokažemo radosna deca ova pločenog i vaskrslog Hrista u Bogu Ocu preko nestvorene blagodati Duha Svetog sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Na mnoga je leta, vladiko Pahomije. Oh.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Nadamo, daruj mi svijetu Tvome, crkvama Tvojim, svešnicima, svima ljudima Tvojim.
našeg Pahomija i za sve srodnike njegove i za preosveštene episkope naše Sergija, mitropolita Ilariona, episkope Jovana, Davida, Damaskina, Alekseja. Blagoslovi, pomiluj, blagoslovi, pomiluj, blagoslovi, pomiluj. Dragi vladiko, u ime svih braća Pireja, sveštenog monaha, monaha, sveštenika, monahinja, braći se stara koji su ovdje sabrani, čestitam vam krsnu slavu. Vi danas slavite svetog Ignjatija Bogomolca i čitava crkva ga slavi. Čuli smo već od vladike Davida o značaju bogoslovlja svetoga Ignjatija, čuli smo o značaju njegove vere. I samo u par reči da ponovimo da kada slavimo nekog svetitelja, mi zapravo slavimo njegovu vrlinu. Slavimo ono što je Gospod u njemu prepoznao kao dobro, ali u isto vreme slaveći ga, molimo se njemu, a još i trudimo se da on bude naš primer i uzor. Tako danas kada slavimo svetog Ignjatija Bogonosca, koji je čitavog sebe posvetio Hristu, mi, pored toga što mu se molimo i znamo da nas on zastupa pred Bogom, pozvani smo da se ugledamo na njegov primjer, da posvetimo sve što jesmo i sve što imamo Hristu. To je moguće jedino onako kako je činio sveti Ignjatije i to je moguće samo zbog toga što je njegova ljubav prema Hristu bila veća od ljubavi prema bilo čemu drugome od ovoga sveta. Ili bolje reći jednom rečju, ljubav prema Hristu kod svetog Ignjatija je bila veća nego ljubav prema sebi. I u suštini to je ono na što smo pozvani, zato što postoje samo dve ljubavi u našem životu. Jedna je prema Bogu, druga je prema sebi. U zavisnosti od toga koja je prva, koja je veća, mi ustrojavamo svoj život. Ako je veća naša ljubav prema Hristu, kao što je bila ljubav svetoga Ignjatija, onda ćemo se mi truditi da ispunjavamo volju Hristovu, a ne volju svoju, da podredimo sve Hristu, a ne sebi. Međutim, podrediti sve Hristu znači ne odbaciti sve ostalo, nego prihvatiti sve ostalo što je stvoreno, a naročito čoveka, bližnje ljude, kao svoju najrođeniju braću, prihvatiti kao ikone Božije, kao nešto što je najvrednije pod kapom nebeskom, a onda s blagodarnošću prihvatiti i sve ono što je tvorevina Božija. Iz takve ljubavi svetoga Ignjatija mogla je da se rodi ili paralelno s tim da ide istinska vera, vera koja nije samo intelektualno, racionalno uverenje ili svest o tome da postoji viša sila koja upravlja svetom, nego je vera poverenje, poveravanje sebe Hristu. Kako je mogao sveti Ignjatije ići na stradanje ako nije imao ljubavi prema Hristu, već je od svake druge ljubavi, iako nije imao poverenja u promisao Hristovu, promisao Boži, u blagodat njegovu. Dakle, dragi vladiko, slaveći danas svetoga Ignjatija, radujemo se što smo ovde vašom ljubavlju sabrani, gostoprimstvom i bratskom otvorenošću. Ali isto tako molimo se da vam Gospod da ljubavi prema Bogu, prema Hristu, svetoga Ignjatija, njegove vere, koja je i poverenje, zato što kroz tu i takvu veru možemo otrpeti i strpeti sve u slavu Božiju.
I ne samo trpeti i strpeti, nego radovati se Hristu. Radovati se zbog toga što nas mnogi ne prihvataju, što mnogi hoće da kažu i ružno slovo na naše ime. Radovati se, dakle, i s radošću podnositi sve nevolje i nedaće koje nosi arhijerejska služba, ali i hrišćansko ime, braćo i sestre. Čestitajući vam slavu, neka vam Gospod da snage, mira u duši, ljubavi svetoga Ignjatija Bogonosca, sveštenomučenika i vere njegove, kako bismo i mi zajedno sa vama uvek slavili Gospoda našega Isusa Hrista i ovde i u vekove vekova. Amin. Živeli i neka je srećna slava. Prečasni arhimandrite Metodije igumene carske lavre manastir Hilandara, poštovani oci, draga braćo i sestre, da prevashodno se u ime svih nas punoće eparhije Vranjske zahvalim njegove svetosti patrijarhu srpskom gospodinu Porfiriju, što je pored svih njegovih obaveza koje ima došao danas da proslavimo svetoga Ignjatija Bogonosca, sveštenog učenika, svedoka Hrista raspetoga vaskrsloga, jer kad je slava episkopa, on ne slavi i ništa ne čini u ime svoje, nego u ime punoće Bogom poverenom eparhije. Tako u ime svih vas blagodarimo njegove svetosti, što je došao da zajedno proslavimo u velikoga svetitelja i da mu poželimo takođe, kao što on poželio moje smernosti, da on u ljubav prema Gospodu, prema sveti Ignjatije Bogonosac, koji takođe već ima, ali da doda nikada nije previše ljubav prema Gospodu našem Isu Hristu. Takođe, da blagodarim i braći arhijerejima, ocima, posebno otcu arhimandritu Metodiju igumenu carske lavre Hilandara, koji je postao pomalo i deo naše eparhije sa celim bratstvom, imamo tu duhovnu vezu. I evo danas je on donio i ovu sveću slavsku koje je bratstvo Hilandara uradilo i donio, da se blagodarim i molim se prevashodno u ovom momentu za monaha Haritona, koji je uradio sveću, takođe i otcu arhimandritu koji je doneo. Takođe, neću da duži, zato što smo svima pomalo i umorni već. Svima blagodarimo sveg srca i sve vas pozdravljam i želim da Gospod molitvama svetoga sveštenomučenika Ignjatija Bogonosca bude sa svima vama, da vas njegova vera i ljubav prema Gospodu ukrepljuje i da bude postrek svima nama, da i mi u svome životu potrudimo se svaki po onim bogodanim talentima koje Gospod darovao, da ih umnožimo u svome životu i tako da se udostojimo, da je zajedno sa njim se nađemo u zajednici ljubavi Hristovoj, u zajednici sa Trojičnim Bogom, Otcem i Sinom i Svetim Duhom, koji neka slava, čast i država u vekove vekova. Amen.